Prošlo je više od 2 sedmice od početka još jednog rata u Gazi. U nemilosrdnom izraelskom bombardovanju ubijeno je više od 6500 palestinaca, a 1400 Izraelaca je ubijeno u napadu oružane palestinske grupe otpora Hamas na jugu Izraela. Glasnogovornik izraelske vojske rekao je da su tokom proteklog dana pješadijske oklopne i inženjerijske snage uz zračnu podršku izvele koncentrirani napad u centralni dio pojasa Gaze u sklopu priprema za, kako kažu, sljedeću fazu rata. Izrael se jasno protivi isporuci humanitarne pomoći sjevernoj Gazi, gdje su stotine hiljada civila ostale zarobljene tokom neprekidnog bombardiranja. Ujedinjeni narodi upozoravaju da će mnogo više ljudi umrijeti kao rezultat izraelske potpune blokade pojasa Gaze, rekavši da se osnovne usluge na palestinskoj teritoriji raspadaju. Najmanje 6 osoba ranjeno je jutros kada je projektil pogodio zdravstvenu ustanovu i stambenu zgradu u egipatskom odmaralištu Taba u blizini izraelske granice. Lokalni izvori rekli su da je pokrenuta istraga. Neimenovani egipatski zvaničnik rekao je da Egipat zadržava pravo da odgovori kada se utvrdi ko je ispalio projektil, prenose lokalni mediji. Izraelska vojska je pak saopćila da je svjesna sigurnosnog incidenta oko Tabe, ističući da se dogodio izvan njihove granice. Medicinski radnici u Gazi pjevali su "Ostaćemo ovdje" kako bi poručili da neće napustiti svoje pacijente uprkos svim poteškoćama i prijetnjama. Zdravstveni radnici okupili su se ispred bolnice Al-Aqsa na jugu Gaze. Već 21 dan izraelska vojska nastavila je bombardirati Gazu. Uništene su cijele četvrti. Za 2,3 miliona stanovnika Gaze ponestaje hrane, vode, lijekova i goriva, a konvoji pomoći koji su dopušteni u enklavu nose samo mali dio onoga što je potrebno. Stotine ljudi okupilo se u belgijskoj prijestolnici Briselu tokom sastanka Evropskog vijeća. Brojni građani izašli su na ulice kako bi pokazali solidarnost sa Palestinom. Demonstracije su održane samo nekoliko stotina metara od zgrade u kojoj je sinoć održan sastanak Evropskog vijeća. Okupljeni su pozvali Evropsku uniju i međunarodnu zajednicu da poduzmu hitne mjere da se zaštite civili i postigne prekid vatre u Gazi, koja je izložena brutalnim izraelskim napadima. Po međunarodnoj potirnici u Vogošći je uhapšen Amar Šljivo, kod koga je policija prilikom pretresa kuće je pronašla određenu količinu droge, novca i oružja. Za njim je od 2016. godine bila raspisana potirnica zbog neovlaštenog prometa oružjem, vojnom opremom i proizvodima dvojne namjene, te on zbog toga i osuđen na 2 godine zatvora. Podsjećamo, Šljivo je prvobitno uhapšen 2015. godine u okviru akcije Benelux, kada su također uhapšeni Enver Džanko, Adis Ramić i Osman Abdelselam. Tada su Abdelselam, Džanko i Ramić lišeni slobode u pograničnom prostoru kada su spriječeni u prebacivanju improvizirane eksplozivne naprave preko graničnog prijelaza u putničkom motornom vozilu, gdje je naprava i pronađena, dok je Amar Šljivo uhapšen na području Sarajeva. Oni su se dovodili i u vezu sa krivičnim djelom terorizam. Amar Šljivo prebačen je jutros u državni zatvor u Vojkovićima. Glavni pretres u sudskom postupku koji se vodi protiv predsjednika RS-a Milorada Dodika i vršitelja dužnosti direktora službenog glasnika RS-a Miloša Lukića u okviru dokaznog postupka zakazan je za 22. novembar u sudu Bosne i Hercegovine s početkom u 13 sati. Sudski postupak će u nastavku procesa voditi sudija Mirsad Strika, objavljeno je na rasporedu na stranici suda. U sudu Bosne i Hercegovine 16. oktobra održano je ročište o izjašnjenju o krivici Dodika i Lukića, kada su se izjasnili da nisu krivi. Dodika i Lukića optužnica tereti za nepoštivanje odluka visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu. Obilne padavine pogodile su sinoć Sloveniju, a nastavljene su i danas. Ogromna količina kiše koja je pala uzrokovala je poplave širom države, a kako javljaju tamošnji mediji, poplavilo je i more. Zbog jačih pljuskova moguće su poplave većih razmjera, povećana je opasnost od pokretanja klizišta, a probleme uzrokuje i vjetar. Sirene na obali mora su se oglasile, a za vrijeme plime more je već prošlo rubove obale u Piranu, Izoli, Kopru i Portorožu. Zbog obilnih padavina u posljednjih nekoliko sati na sjevernoj Primorski, u jutarnjim satima proglašeno je vanredno stanje. Za opću opasnost su se oglasile i sirene na Grahovu ob Bači. Najmanje 18 ljudi je ubijeno, a 13 ranjeno u masakru koji se dogodio u Kuglani i Baru grada Lewistona u američkoj saveznoj državi Maine. Radi se o najsmrtonosnijoj masovnoj pucnjavi ove godine u Americi. Osumnjičeni za ubistva Robert Card još uvijek je u bijegu, a FBI vrši pretrage dok se nastavlja lov na njega. Državna policija je objavila da nije poznato da li se Card nalazi u nekoj od kuća, te da će ih policija pretražiti.